USAID će u partnerstvu sa lokalnim samoupravama pozvati kompanije da prime kandidate do 30 godina starosti na dvomesečnu obuku koja će se odvijati u samim kompanijama. Poziv je upućen 17. oktobra, a selekcija preduzeća će biti obavljena do 10. decembra. Finalna selekcija će se vršiti u januaru, tako da kandidati mogu biti na obuci od februara 2014. Kompanije neće imati nikakvih administrativnih poslova ni troškova povodom učešća u ovom programu, a kandidati će o trošku USAID-a primati nadoknadu od 60% minimalne bruto zarade. Šef projekta Howard Dockman smatra da se problem ogromne nezaposlenosti može rešiti samo povećavanjem konkurentnosti privatnih kompanija ili privlačenjem investicija iz zemlje i inostranstva. Neusklađenost radne snage i potreba tržišta je veliki problem, a potrebno je delovati brzo i sveobuhvatno da bi se to prevazišlo. Akcenat je stavljen na poljoprivredu i pomoć proizvođačima da osvoje nova tržišta. And we financed a laboratory. Ono što smo mi uradili je finansirali smo jednu laboratoriju ovde koja će biti u mogućnosti da testira za veći broj pesticida i na taj način da se omogući zadovoljavanje većih, viših standarda i na taj način pristupnost većem broju tržišta u Evropi. Prehrambena industrija nije na zadovoljavajućem nivou i potrebno je privući strane firme i eksperte da unaprede taj deo proizvodnje kako bi se proizvodi mogli plasirati na strana tržišta. And in Kanija, which is a sister city and part of this region that we Kanija, dakle deo takođe ove oblasti međuopštinske saradnje u kojoj čini Subotica i tamo smo predvideli ostvarivanje jednog logističkog centra gde bi se prikupljale ti proizvodi i na osnovu jednog privatnog javnog partnerstva dalje ovim procesom omogućili da se ti proizvodi i izvezu u inostranstvo. Lokalna samouprava očekuje poboljšanje poslovnog ambijenta, a istaknuto je da od 12.000 nezaposlenih na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, skoro trećinu čine osobe mlađe od 30 godina. Mladi na tržištu rada imaju dosta velike probleme što se tiče iskustva, a ovaj program omogućuje znači baš praktičan rad i upoznavanje sa nekim elementima rada u određenim preduzećima i na taj način stvaranje nekog uverenja kod poslodavca da je on ili ta osoba odgovarajuća za obavljanje tih poslova na tom radnom mestu.